Vladimir Gaćinović, Petar Kočić, Branko Ćopić, Ivo Andrić, Meša Šantić, Sveti Petar, Mitropolit, Vukašin, Platon, Spomenko Gostić, Jovan Dučić, Filip Višić, Grabeže Rajić i Princip. Ko hoće da živi nek mre, ko hoće da mre nek živi. Mehmet Paša Sokolović, Makarije Vasilije Ostroški, Ninoslav Trtko i Vlatko, Miroslav Stefan i tako. Unazad do prvih dana, sve do Kulina Bana. Dragi